Manifestacija je međunarodnog karaktera, a učesnici su bili izlagači i sudije iz Austrije, Srbije, Mađarske, Hrvatske, Turske i Makedonije. Kinološko društvo Dub Dog, klub Polarnih pasa Bosne i Hercegovine, Kangal klub XU, po odobrenju Kinološkog saveza Bosne i Hercegovine. Danas je zadovoljstvo biti načelnik Kozarske Dubice. Ovo je jedna od najvećih manifestacija ovog tipa u Bosni i Hercegovini. Drago mi je da to uspijamo po drugi put organizovati. Nadam se da će postati tradicionalno. Sve čestitke ljudima koji su ovo organizovali, Dub Dogu prije svega, turističkoj organizaciji, opština je pomogla koliko je mogla i zahvalnost svim ljudima koji su iz dobrog dijela Europe došli danas da se takmiče sa svojim psima. Aktivnosti kluba od 2014. godine su i učestvovanje u akcijama, kampanjama rješavanja problema napuštenih životinja, rad na popularizaciji kinologije i aktivno učešće u radu Kinološkog društva Republike Srpske. Prisustvujem četvrtoj državnoj izložbi pasa svih rasa u Kozarskoj Dubici i velikoj kinološkoj manifestaciji pod naslovom Dub Dog Fest. Danas će vjerovatno da ovdje sudije ocijene oko 300 pasa sa dva kontinenta i desetak država iz okruženja. Popularizacija sporta, kinologije, kulture. Sad dobija maha. Pored domaćina, organizatori su Kinološki savez BiH i Republike Srpske, generalni pokrovitelj opština Kozarska Dubica, turistički promoter turistička organizacija opštine, a medijski pokrovitelj lokalna televizija.